Komemorativnim skupom i polaganjem venaca i cveća u Leskovačkom spomen parku obeležen 9. maj, dan pobede nad fašizmom. Predstavnicima medija, čiji su projekti odobreni na konkursu za sufinansiranje sadržaja iz oblasti javnog informisanja, danas podeljeni ugovori u svečanoj sali grada. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Bujniku uhapsili G.S., P.R. i S.M. iz okoline ovog mesta zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nasilničko ponašanje. Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Panoramu televizije Leskovac i ja sam Jovana Siljković. Komemorativnim skupom i polaganjem venaca i cveća u Leskovačkom spomen parku obeležen je 9. maj, dan pobede nad fašizmom, koji se proslavlja u znak sećanja na datum kada je nacistička Nemačka potpisala kapitulaciju u Drugom svetskom ratu. Na današnji dan pre 79 godina Evropom je zavladao mir i završen je Drugi svetski rat. Nakon ogromnih razaranja i više od 50 miliona ljudi koji su izgubili život, Nemačka je 9. maja 1945. godine potpisala bezuslovnu kapitulaciju, čime je slomljen jedan nedemokratski režim koji je pretio da uruši sve tekovine savremenog društva. Rečima da je srpski narod, kao i uvek, dao ogroman doprinos u obuzdavanju nacističke nemani i gušenju ideje fašizma, prisutnima se obratio Oliver Antanasijević, zamenik predsednika Skupštine grada Leskovca. On je podsjetio i da je tadašnja Jugoslavija, prema zvaničnim podacima, imala oko 1.700.000 žrtava. Upravo ovde, polaganjem venaca i cveća na spomenik žrtvama fašizma, čuvamo sećanje i odajemo poštu stradalim precima kao i svim žrtvama, ne samo Drugog svetskog rata, već i brojnih žrtava ratova koji su se vodili na prostoru naše zemlje i okruženja. Naša obaveza, se sećamo, je još veća kad znamo da mnogi danas, čak i oni koji su u to vreme propagirali fašizam i učestvovali u njegovom jačanju, pokušavaju da prekroje istoriju i na taj način učine da žrtva i slobodarska prošlost našeg naroda padne u zaborav. Upravo zato tu smo danas, da odamo počast herojskoj prošlosti i poručimo da naš narod želi put mira i blagostanja. Venci i cveće na centralni spomenik u Leskovačkom parku položile su delegacije Vojske Srbije, SUBNOR-a, organizacije boraca, veterana rata i grada Leskovca. Inače, na ovaj dan 1950. godine potpisana je prva deklaracija koja je imala za cilj ujedinjenje zemalja Evrope i bio je to prvi korak ka stvaranju Evropske unije. Zbog toga se ovaj datum obeležava i kao Dan Evrope. Predstavnicima medija, čiji su projekti odobreni na konkursu za sufinansiranje sadržaja iz oblasti javnog informisanja, danas su podeljeni ugovori u svečanoj sali grada. Grad Leskovac će u tekućoj godini podržati 30 projekata sredstvima u ukupnom iznosu od 50 miliona dinara, što je za 10 miliona dinara više od sume koje je za ove namene izdvojena prošle godine. Ugovore je predstavnicima medija, među kojima je i televizija Leskovac, uručio gradonačelnik Goran Cvetanović. On je u svom obraćanju istakao da će ova sredstva omogućiti medijima da nastave da se bave istraživanjem, informisanjem, ali i edukacijom građana. Verujem da će ovih 30 ugovora doprineti jačanju medijske scene u našem gradu i regionu, promovisanju kvalitetnog novinarstva i unapređenje javnog dijaloga. Kroz ove projekte postičemo transparentnost, otvorenost, odgovornost, što su temelji jednog zdravog i demokratskog društva. Vaša posvećenost informisanosti je neprocenjive vrednosti za našu zajednicu i zahvaljujem svima vama što je naš grad dobro informisan i povezan. U ime medijskih kuća koje su danas dobile ugovore, obratio se Saša Stanković, urednik portala Pragmatikos. Mislim da bez ove podrške pa skoro svi mediji ne bi mogli uopšte da funkcionišu. U Srbiji, koliko ja imam informacije, neki gradovi su smanjili budžet za medije. Grad Leskovac je povećao, prošle godine je bilo, Aleksandra, 40 miliona, ove godine 50, tako da hvala vam na tome.
Inače, na konkurs za sufinansiranje medijskih sadržaja iz oblasti javnog informisanja pristiglo je 48 prijava, od kojih je komisija razmatrala 47, a ukupna potraživanja medija iznosila su 96 miliona 600 hiljada dinara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Bojniku uhapsili su GS rođenog 2004. godine, PR 1991. i SM 1995. godine iz okoline ovog mesta, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nasilničko ponašanje, navodi se u saopštenju za javnost Policijske uprave Leskovac. Oni su, kako se sumnja, 6. maja ove godine sa još jednom osobom za kojom se intenzivno traga sa dva vozila preprečili put dvojici mladića koji su bili u automobilu, a potom drvenim motkama polomili sva stakla na njihovom automobilu i zadali im više udaraca. Osumnjičenima je po ovlašćenju osnovnog javnog tužioca u Lebanu određeno zadržavanje do 48 sati i oni su s krivične prijave privedeni tužilaštvu. Nakon saslušanja na predlog tužioca, sudija za prethodni postupak odredio im je pritvor do 30 dana. A pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu intenzivnim operativnim radom rasvetlili su dva razbojništva i uhapsili SC rođenog 1978. godine iz Leskovca zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio ova krivična dela, saopštavaju iz Policijske uprave Leskovac. On se sumnjiči da je 16. novembra prošle godine u prostorijama jedne benzinske pumpe radnika poprskao biber sprejom i uz pretnju plastičnim pištoljem oteo oko 10.000 dinara. Također je, kako se sumnja, 23. aprila ove godine na isti način od radnice jedne prodavnice uzeo oko 35.000 dinara. Osumnjičeni je uz krivične prijave priveden nadležnom tužilaštvu u Leskovcu u kojem je danas saslušan. Kako se navodi u saopštenju ovog tužilaštva, on je u prisustvu branioca priznao izvršenje krivičnih dela, nakon čega je sa javnim tužiocem zaključio sporazum kojim su postigli dogovor da okrivljeni bude osuđen na zatvorsku kaznu i da oštećenima na ime imovinsko-pravnog zahtjeva nadoknadi pričinjenu materijalnu štetu. U nastavku Panorame saznaćete koliko godina rada i postojanja će Leskovački narodni muzej obeležiti sutra, a koja izložba će biti otvorena u Leskovačkom kulturnom centru i kakvo vreme prognostičari najavljuju za naredne dane. Ovogodišnji prinos voća na području Jablaničkog okruga biće ispod proseka u odnosu na prošlu godinu, prognoze stručnjaka u Poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi Leskovac. Kao jedan od razloga navode vremenske oscilacije koje su između ostalog remetile i fazu oprašivanja kod pojedinih plodova biljaka. Prema rečima Aleksandra Mitića, savjetodavca u Leskovačkoj poljoprivrednoj savjetodavnoj stručnoj službi, zbog nepovoljnih vremenskih uslova u najvećoj mjeri su oštećeni plodovi višanja, te se ove godine očekuje znatno umanjen prinos. Što se tiče višnje, imat ćemo smanjeni prinos. Što se tiče šljive, znači slobodno mogu reći koliko toliko dosta daje, znači da će imamo, ajde da kažem, zadovoljavajuće prinose. Pošto smo mi, ajde da kažem, što je kod nas višnja malte ne slobodno reći među dominantnim voćinskim kulturama, znači na određenim lokalitetima imat ćemo smanjenje prinosa do 50%. Da, gde su uslovi bili u fazi cvetanja idealni, znači temperatura negde od 10 do 20 stepeni, znači imamo dobar rod. Međutim, ja slobodno mogu reći, a mislim i da se složim sa većinom profesora, znači koji su dali izjavu, da će imamo smanjenu količinu proizvoda ove godine u velikim količinama. Voćarstvo i pčelarstvo su usko povezane grane poljoprivrede, imajući u vidu da više od 85% pčela ima sposobnost oprašivanja voćaka, čime se poboljšava kvalitet ploda. Međutim, zbog loših vremenskih prilika, pčele su to u prethodnom periodu činile u manjoj meri. U zavisnosti od vremena cvetanja nekih voćarskih kultura imali smo temperaturu gde je išla temperatura, kao što ste rekli, 29-30 stepeni. Znači, to je došlo do isušivanja žiga tuška, znači pole nije moglo da klije, nije moglo dođe do oplođenja jajne ćelije, znači imamo plodovi koji abortiraju. Inače, da bi prinos voća bio zadovoljavajući, neophodno je da u narednom periodu bude što manje kišnih, a više sunčanih dana, zaključuje naš sagovornik. U
učenici osmog razreda koji su konkurisali za upis u neka od specijalizovanih odeljenja srednjih škola polažu prijemni 10. 11. i 12. maja. Objavljeno je na portalu Moja srednja škola. Prijemni ispit se organizuje sad u petak, subotu i nedjelju za specijalizovano odeljenja likovnih umjetnosti, filoloških nauka, biologije, hemije i scenskih i vizualnih umjetnosti. Đaci koji žele da se upišu u muzičku ili baletsku školu polagaće prijemni ispit 17., 18. i 19. maja. Prijemni ispit za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo, informatiku, za učenike sa posebnim sposobnostima za fiziku i za đake sa posebnim sposobnostima za geografiju i istoriju održat će se 18. maja. Za upis u bilingvalna odeljenja đaci će prijemni polagati 18. i 19. maja, a oni koji žele da upišu matematičku gimnaziju i specijalizovano matematičko odeljenje rešavat će zadatke 19. maja od 10 do 12 časova. Preliminarni rezultati prijemnog bit će objavljeni od 13. do 21. maja, a konačni bit će objavljeni od 14. do 22. maja. Ostali osmaci završni ispiti iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, polagaće 17. juna, matematiku 18. juna, a treći test iz predmeta po izboru 19. juna u periodu od 9 do 11 časova. Svečanom sednicom koju će otvoriti Dejan Antić, predsjednik Upravnog odbora Narodnog muzeja, sutra 10. maja bit će obeležen Dan nove ustanove kulture, odnosno 76 godina postojanja i rada. Ovim povodom u galeriji Leskovačkog Narodnog muzeja bit će priređeno i otvaranje izložbe pod nazivom Pismo i tradicija autorke Vjere Medić, muzejskog savjetnika Etnografskog muzeja u Beogradu. Inače, ova ustanova kulture osnovana je 1948. godine. A u Velikom holu Leskovačkog kulturnog centra sutra 10. maja sa početkom u 19 sati biće otvorena izložba Put za jug Nataše Dejanović-Dimitrijević, umjetnice iz Niša i profesorke na Akademiji strukovnih studija Južna Srbija. Ona je do sada izlagala samostalno i kolektivno u zemlji i inostranstvu i dobitnice je značajnih nagrada za slikarstvo i mozaik. I da pogledamo kakvo to vreme prognostičari najavljuju za naredne dane. U petak promenljivo oblačno vreme sa dužim sunčanim intervalima i u većem delu zemlje suvo. Lokalni pljuskovi sa grmljavinom kao ređa pojava očekuju se na zapadu, jugozapadu i jugu Srbije. Vetar slab i umeren, severoistočni. Najniža temperatura u jutarnjim časovima od 9 do 13 stepeni, a najviša dnevno od 17 do 23 stepena. Relativno povoljne biometeorološke prilike pogodovat će svim hroničnim bolesnicima i osetljivim osobama. Izvestan oprez savjetuje se kardiovaskularnim bolesnicima. Meteoropate mogu osetiti probleme sa snom i blagu glavobolju. Preporučuje se umerena fizička aktivnost. U subotu promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i u većem delu suvo, a lokalni pljuskovi sa grmljavinom mogući su tek ponegde u brdsko-planinskim predelima istočne i jugoistočne Srbije. Vetar slab do umeren, severni i severozapadni. Minimalna temperatura od 7 do 11 stepeni, a maksimalna od 20 do 24 stepena. Drugog dana vikenda promenljivo oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab do umeren, severni i severozapadni. Jutarnja temperatura od 7 do 13, a najviša dnevna od 22 do 25 stepeni. Sledi još jedan pregled najvažnijih vesti. Komemorativnim skupom i polaganjem venaca i cveća u Leskovačkom spomen parku obeležen 9. maj, dan pobede nad fašizmom. Predstavnicima medija, čiji su projekti odobreni na konkursu za sufinansiranje sadržaja iz oblasti javnog informisanja, danas podeljeni ugovori u svečanoj sali grada. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Bujniku uhapsili G.S., P.R. i S.M. iz okoline ovog mesta zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo nasilničko ponašanje. Ove ostale vesti možete pronaći i na našem sajtu www.tvl.rs.
Poštovani gledalci, panorama je završena. Ostanite i dalje uz program Televizije Leskovac. Prijatno večer.